الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu iz džemata Modrički luk, Bečic Modriča. Želimo vam svima hajirli i mubarek dane, da ih u rahatluku i zajedno sa svojim porodicama ispostite, u ibadetu provedete i da na posljedku i zaslužite, ako Bog da, i nagradu od Allaha dželešanu. الرحمن الستار ملك الملك الغفار الوهاب المنان المتعال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je hvala Allahu dželešanu, gospodaru svjetova. Neka je slavljen i hvaljen Allah svemogući, koji je poslao vjerovjesnika da nam donese radosnu vijest dženneta i da nas upozori i opomeni na džehennem. Hvala Allahu koji nam je poslao svoju milost kroz mubarek mjesec Ramazan, koji nosi mnoge blagodati sa sobom. Svjedočimo da je samo Allah Bog i da je Muhammed, alejhi selam, njegov rob i njegov poslanik, koga je on uistinu poslao da donese radosnu vijest i da opomene prije nego što nastupi sudnji dan. Draga braćo i sestre, evo nalazimo se u mubarek mjesecu Ramazanu. Mjesecu u kojem mi muslimani naše ibadete pojačavamo kako bismo zaslužili Božju milost i nagradu na oba svijeta. Mi muslimani vjerujemo u temelje Islama koji su sadržani u imanskim šartima, te to naše vjerovanje praktično pokazujemo i potvrđujemo kroz izvršavanje islamskih šarta. Danas želim da se podsjetimo svi na prvi temelj Islama, to jest na prvi islamski šart, koji je temelj naše vjere, na kojem počiva naša vjera Islam, a koji glasi Ašhedu an la ilaha illallah wa ašhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, što na našem bosanskom jeziku znači: vjerujem i očitujem da nema drugog Boga osim Allaha dželešanu i da je Muhammed alejhi selam njegov rob i poslanik. Šehadet je, draga braćo i sestre, osnova naše vjere. Šehadetom svjedočimo postojanja Allaha dželešanuhu, našu ubijeđenost da je samo on božanstvo koje je dostojno da se obožava i da sve mimo Allaha dželešanuhu treba da se odbaci. Osman ibn Affan radijallahu anh prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ko umre, a zna da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu, ući će u džennet. Islam je vjera koja počiva na unutrašnjem uvjerenju, to jest imanu, kojeg mi našim djelima dokazujemo. Prvi način dokazivanja, vidljivog pokazivanja naše vjere jeste izgovaranje riječi kelime i šehadeta. Brojni su hadisi koji govori o vrijednostima vjernika i da je nagrada za njih džennet. Ubade ibn Samit radijallahu anhu prenosi da je rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: ko bude posvjedočio da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu, da on nema sudruga, i da je Muhammed njegov rob i poslanik, i da je Isa njegov rob i poslanik, i riječ koju je dostavio Merjemi i duh od njega, i da je džennet istina i da je džehennem istina, Allah će ga uvesti u džennet bez obzira na ostala njegova djela. A u drugom hadisu se prenosi: Allah će mu otvoriti svih 8 džennetskih vrata da uđe na koja hoće. Mnogo je sličnih dokaza koji nam ukazuju na vrijednost oba dijela šehadeta. Na osnovu njih je uvjetovan ulazak u džennet i otvaranje svih njegovih 8 vrata, a zabranjen ulazak u vatru, odnosno u džehennem. Abdullah ibn Amir radijallahu anh prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uistinu je Nuh a.s. kada je umirao svome sinu kazao: zapovjedam ti da budeš
to jest da živiš sa la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha dželešanu. Jer kada bi se 7 nebesa i 7 zemalja stavili na jednu stranu vage, a la ilaha illallah na drugu stranu, preteglo bi la ilaha illallah. A da su 7 nebesa i 7 zemalja jedna čvrsta halka, la ilaha illallah bi ih razdvojilo. U jednom hadisu, u drugom stoji, Allah će izvesti jednog čovjeka iz mog ummeta ispred svih prisutnih na sudnjemu danu, pa će staviti ispred njega 99 spiskova. Svaki spisak dug koliko pogled može dosegnuti. Potom će mu se reći, da li nešto od ovoga poričeš? Da li su ti moji prisari nepravdu učinili? Ne, ja Rabbi, odgovorit će. A Allah će potom reći, da li imaš neki izgovor? Nemam, ja Rabbi, odgovorit će. Pa će uzvišeni Allah tada reći, naprotiv, ti kod nas imaš dobro djelo i neće ti se danas nepravda učiniti. Tada će mu se izvući jedna kartica na kojoj stoji Ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. A uzvišeni će reći, izvagaj to. Gospodaru, reći će čovjek, šta je ova kartica spram ovoliko mojih spiskova? Pa će mu Allah dželešanu opet reći, neće ti se danas nepravda učiniti. Potom će se staviti zapisana njegova djela na jednu stranu vage, a kartica sa šehadetom na drugu stranu i ona će prevagnuti. Nema ništa teže od uzvišenog Allahovog imena. Prenosi Ebu Sejid al-Hudri od Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam da je rekao je Musa alaihi salam svome gospodaru, la ilaha illa ente, nema Boga osim tebe, želim nešto posebno za sebe, nešto čime ćeš me odvojiti od drugih. Uzvišeni će mu reći, o Musa, da se 7 nebesa sa njihovim stanovnicima i 7 zemalja stavi na jednu stranu vage, a na drugu la ilaha illallah, preteglo bi la ilaha illallah. Pogledajmo, draga braćo i sestre, kako nas Allah dželešanu časti, kako nas želi počastiti. Izgovaranjem kelime i šehadeta možemo da zaslužimo džennet. Zato postičimo sebe, a i druge da što više i što češće izgovaraju riječi šehadeta. U jednom hadisu se kao uvjet za ulazak u džennet navodi da ovaj šehadet mora biti iskren. Danas ima mnogo onih koji izgovaraju šehadet, ali ne misle o njemu ili nisu iskreni dok ga izgovaraju. Imaju onih koji misle da su iskreni pa ubijajući sebe i druge uzvikuju šehadet. A ima i slučajeva gdje se bore dvije sukobljene muslimanske vojske i na obje se strane čuju riječi šehadeta. Da bi ovaj šehadet bio primljen, mora biti iskren, zatim moraju ga pratiti naša dobra djela. Svi ovi hadisi koji govore da će onaj koji izgovori šehadet ući u džennet se mogu protumačiti, da će ući u džennet, ali tek nakon što se završi njegove patnje u džehennemu ako ih bude zaslužio. Allah je obećao da će iz džehennema izvesti svakog onoga koji u svom srcu bude imao i zehru imana. A oni koji su šehadet izgovarali, time su svjedočili o svome imanu. Šehadet je, draga braća i sestre, naš početak i naš kraj. Riječi šehadeta dok nam se uči ezan i kamet na uho čujemo odmah prilikom našeg rođenja, kako bi riječi upamtili i kako bi kada se melek smrti nadnese nad nas, mi smireno i bez straha izgovorili la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Poslanik Muhammed a.s. je rekao, čije posljednje riječi budu la ilaha illallah, ući će u džennet. Neko će kao takav moći pomisliti da može čitav svoj život činiti i raditi šta hoće, a na kraju onda kada dođe melek smrti izgovori kelime šehadet i on uđe u džennet. To je, draga braćo, očito zavaravanje. Samo oni jezici koji su navikli na izgovaranje riječi la ilaha illallah u toku svoga života, oni će, ako Bog da, i na svojoj samrti izgovoriti ove riječi. Zato, draga braćo i sestre, izgovarajmo i postičimo da se izgovaraju ove uzvišene riječi u ovom Mubarek mjesecu gdje se naša dobra djela nagrađuju i vrednuju mnogostruko. Molim uzvišenog Allaha da nam omili i srcu približi ibadet u ovom Mubarek mjesecu,
da nam ukabuli naše ibadete, da posljednje naše riječi budu ašhadu an la ilaha illallah, wa ašhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Muslimani svoju pripadnost islamu iskazuju jezikom kroz imanske šarte, te djelima kroz imanske šarte. Ono što srcem vjerujemo, djelima pokazujemo. Islamskih šarta ima 5, a oni glase: prvi, izgovaranje riječi kelime i šehadet; drugi, klanjanje 5 dnevnih namaza; treći, post u mjesecu Ramazanu; i četvrti, davanje zakata siromašnima; i peti, te obavljanje hadža ako smo u mogućnosti. Prva islamska dužnost je izgovaranje riječi kelime i šehadet, a ona glasi: ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Što znači, ja srcem vjerujem i jezikom izjavljujem da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed Božji rob i poslanik. Kelime i šehadetom tvrdimo 2 temeljne istine vjere, i to postojanje jednog Boga, Allaha dželešanuhu, i poslanstvo Muhameda alejhi selama. Ja vam danas želim reći nekoliko riječi o tome da nema drugog Boga osim jednog Allaha dželešanuhu. Allahova jednoća u Kur'anu je spomenuta na mnogo mjesta, a posebno je istaknuta u suri Ihlas, u kojoj se navode i druga Božja svojstva. Sura Ihlas glasi: Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem jelid, velem juled, velem jekul lehu kufuven ehad. Što znači, reci, Allah je jedan, Allah je utočište svakom, nije rodio i nije rođen i nikomu ravan nije. Ko osim Allaha dželešanu može čovjeku darovati oko, uho, ruku, nogu, srce, jezik, emocije i drugo? Ko bi osim Allaha dželešanu mogao stvoriti naše sunce i njegov planetarni sistem i milijarde sunca u nebeskim prostranstvima? Allah poziva svoje vjernike da prije svega vjeruju u jednog jedinog Boga, Allaha, dobročinitelja, milostivog, i da to vjerovanje jezikom potvrde. Islam im to stavlja u prvu dužnost, a vjernici to ističu u prvom dijelu kelime šehadeta. Ešhedu en la ilaha illallah, što znači, ja srcem vjerujem i jezikom izjavljujem da nema drugog Boga osim Allaha. Nije dovoljno samo priznati istinu o postojanju Boga, već ga treba voljeti, spominjati u mislima, za njega živjeti i njegova naređenja izvršavati. Kelime i šehadet je prva temeljna istina vjere. Ranije je bilo govora o prvoj istini šehadeta, a ja danas želim sa vama podijeliti nekoliko riječi o drugoj istini šehadeta, a koja glasi: Ve ešhedu ene Muhammeden abduhu ve resuluhu. Što znači, srcem vjerujem i jezikom izjavljujem da je Muhammed Božji rob i poslanik. Muhammed alejselam je čovjek kao i svi ostali ljudi, ali je bio odabran od Allaha dželešanuhu za poslanika i objavio mu je Kur'an da ga dostavi i objasni ljudima i da im bude primjer u životu. Kur'anske misli i moral uzdigli su Muhameda alejselama iznad običnog čovjeka, tako da on svijetli među ljudima kao sunce među planetama. Allah dželešanuhu nas upućuje i poziva da volimo i cijenimo Muhameda alejselama, pa u Kur'anu kaže: Allah i meleki blagostilju vjerovjesnika. O vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. Sura El-Ahzab, 56. ajet. Svoje ljubav i poštovanje prema Muhammedu alejselamu iskazujemo učenjem salavata koji glasi: Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, što znači: milostivi Bože, ukaži svoju ljubav i milost Muhammedu alejselamu, njegovoj porodici i rodbini. Muhameda alejselama volimo kao svog prosvetitelja i odgajatelja. On je bio prvi borac za islamsku nauku. Islamskim učenjem oplemenio je naše duše i učinio nas sretnim na ovom i budućem svijetu.
On je mnogo volio i cijenio svoje sljedbenike, a mi smo njegovi sljedbenici, umet. Zato Muhammed a.s. zaslužuje da ga volimo, cijenimo i poštujemo. Uzvišeni Allah dželešanu upućuje nas i poziva da slijedimo Muhammeda a.s. pa u Kur'anu veli: O vjernici, budite odani Allahu i njegovu poslaniku. Sura El-Enfal 20. ajet. Ko bude odan Allahu i njegovom poslaniku, bit će sretan na ovom i budućem svijetu. Sura El-Ahzab 71. ajet. Poslanstvo Muhammeda a.s. istaknuto je u Kur'anu na više mjesta. Navest ću samo sljedeća. Zaista si ti, Muhammede, jedan od mojih poslanika. Jasin 3. ajet. Muhammed je Allahov poslanik. Sura El-Feth 29. ajet. O poslaniče, dostavi i objasni ljudima ono što se objavljuje od tvog gospodara. Sura El-Maide 67. ajet. Islam poziva vjernike i vjernice da odmah poslije izjave o vjerovanju u Boga potvrde i svoje vjerovanje u poslanstvo Muhammeda a.s. jer se bez te potvrde ne mogu smatrati istinskim vjernicima. Omer ibn el-Hatab radi Allahu anhu pripovijeda: jednoga dana sjedili smo kod Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, te se iznenada pojavi jedan čovjek izuzetno bijeli odjeći, jako crni kosi, bez ikakvih znakova putovanja na sebi, a niko od nas ga nije poznavao. Približi se Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i sjede pored njega, tako što je prislonio sva koljena uz njegova i svoje ruke stavio na natkoljnice, a potom reče: O Muhammede, obavijesti me o islamu. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: Islam je da posvjedočiš da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik, da obavljaš namaz, daješ zekat, postiš Ramazan i da hodočastiš Bejtullah ako si u mogućnosti. On tada reče: Istinu si kazao. Mi smo mu se čudili. Veli Omer, pita ga, zatim mu potvrđuje. Čovjek ponovo reče: Obavijesti me o imanu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: Iman je da vjeruješ Allaha dželešanuhu, njegove meleke, njegove knjige, njegove poslanike, sudnji dan i da vjeruješ da je sve određeno, bilo dobro, bilo zlo. Čovjek opet reče: Istinu si kazao. Zatim reče: Obavijesti me o ihsanu, savršenstvu u vjeri. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mu kazao: Ihsan je da robuješ Allahu kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe zaista vidi. Zatim reče: Obavijesti me o kijametskom danu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, odgovori: Upitan je o tome ne zna ništa, više od onoga koji ga je upitao. Obavijesti me o njegovim predznacima, reče čovjek. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, reče: Da robinja rodi sebi gospodaricu, da vidiš gole i bose čobane, čuvare stava, kako se nadmeću u gradnji visokih palača. Poslije toga je onaj čovjek otišao, a nakon izvjesnog vremena Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mi reče: O Omere, znaš li ko je bio onaj čovjek? Ja mu odgovori: Allah i njegov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najbolje znaju. On mi tada reče: To je bio Džibril, alejhi selam, došao je da vas poduči vaše vjeri. Hadis bilježi Muslim. Želim danas sa vama da podijelim nekoliko hadisa koji opisuju poslanika Muhameda alejhi selam, kako bi su se ugledali na njega. Hazreti Imam Ali radijallahu anhu, kada ga je jedan čovjek upitao o fizičkim osobinama poslanikovim. Lice je bilo bijelo i rumeno, oči crne i krupne, kosa mehka i ravna, brada bujna, obraz je mršav i koštac, stanki prugama kojima teku suze. Vrat mu je bio poput srebrnog vidrika. Ispod vrata, do puka, imao je tanku maljavu traku poput sablje. Noge i ruke su mu bile krupne i koštate. Kada bi koračao, izgledalo bi kao da klizi niz brdicu. Ustajao je kao da poleće sa stijena. Kada bi se okretao bi se cilj. Graške zlaja na licu su mu bile poput bisera. Nije bio ni nizak ni visok.
nije bio ni nejak ni slab. Nisam vidjela nikoga kao njega, ni prije, ni poslije njega. Hazreti Imam Ali radijallahu anhu o osobinama poslanikovim sallallahu ve sellem je rekao: bio je najdarežniji, najsmjeliji, od svih je najviše istinu govorio, od svih je se držao obećanja. Koga je tek vidio, osjećao bi strahopoštovanje prema njemu. Nisam vidio nikog poput njega, ni prije, ni poslije njega. Aisha, kada je upitana o poslanikovom moralu u kući, rekla je: bio je najmoralniji čovjek. Nije bio nepristojan niti bestidan, niti je bio bučan na sokacima, niti je odgovarao zlo zlom, već je opraštao i prelazio preko učinjenog. Abdullah ibn Haris je rekao: nisam nikoga vidio da mu je osmijeh bio više na usnama nego poslaniku sallallahu ve sellem. Enes je rekao: kada nekoga od ljudi ne bi bilo 3 dana, poslanik sallallahu ve sellem bi se raspitivao o njemu. Ukoliko bi bio odsutan, molio bi se za njega. Ako bi bio kod kuće, otišao bi do njega. Ako bi bio bolesan, obilazio bi.